Fudbaleri Spartaka u subotu na gradskom stadionu dočekuju trenutnog lidera na tabeli ekipu Crvene zvezde. Ekipa je maksimalno spremna i koncentrisana za predstojeću utakmicu, svesni da im u goste dolaze tim koji za sebe ima seriju od 11 uzastopnih pobjeda. Sigurno najveća opasnost po gol golmana Aleksića predstavlja se napadački dvojac Dauda Mrđa, koji je ove sezone zajedno postigao 24 od 45 golova beogradskih crveno-belih. Sa druge strane, Spartak ima problema sa realizacijom, međutim, sve se može promijeniti upravo u ovakvim mečevima. Posljednji duel u Subotici ove dve ekipe odigrao se 7. oktobra 2012. godine, kada je Spartak slavio sa ubedljivih 3:0. A u međuvremenu, na posljednje dve utakmice u Beogradu, gol razlika iznosila je čak 9:1 u korist Crvene zvezde. Kapije stadiona bit će otvorene od 13:30, kada će početi sa radom i blagajne na stadionu, a iz kluba upućuju apel navijačima da ranije dođu na stadion i da koriste gradski prevoz kako bi se izbjegle gužve na parkinzima u okolini stadiona. Utakmica počinje u subotu od 15:30. Dolazi evropski svjetski šampion, dolazi ekipa koja u zadnjih godina, ne samo na balkanskim, zadnje vreme, ne samo na balkanskim prostorima, nego i malo šire, znači pojem za kvalitet i to što u zadnjih godina nije osvojila titula, ništa ne umanjuje ime, rating i brand koji ima Crvena zvezda i koji uživa u svjetski fudbal. To je jedan veliki motiv, jedna velika želja kod svih nas da na ovu utakmicu izađemo, borimo se, trudimo se i odigramo dobar, pre svega dobar i kvalitetan fudbal. Zato što bit će i TV prenos, tako da imat će mogućnost svi da se uvjere u kvalitet naših igrača, da mi imamo kvalitet i ja znam da će naša ekipa odigrati svim srcem i željom da se jako suprotstavimo Crvenoj zvezdi. Čeka nas teška utakmica sa Crvenom zvezdom, oni su prvi na tabeli, pokazali su svoj kvalitet, imaju 11 pobjeda zaredom, dolaze nam u nezgodnom času da imamo 5 remija zaredom, očekuje nas kup, mi ćemo dati sve od sebe da izvučemo što bolji rezultat, motiv ne može da izostane, to je zvezda opet. Prošla dva domaćinstva smo ih dobili, nadamo se da ćemo i sad. Ali dolaze na tradicionalno neugodan teren u Suboticu gde nikada lako nisu igrali, uvijek su se namučili. Nadam se da će tako biti i ovog puta. Moja ekipa je spremna za ovu utakmicu, radili smo dobro ove nedelje, ispravljali neke greške koje smo pravili prethodnih utakmica i nadam se da će baš danas biti ona prekretnica, to je sutra, da će baš biti ona prekretnica i da ćemo napraviti prvi pozitivan rezultat.